Meni je samo žao što ljevica, nažalost, nije pokazala koliko može biti uključiva. Klasifikacija se definira na globalnoj razini. Dakle, imate ICD klasifikaciju, imate DSM klasifikaciju, nema Hrvatska vlastitu klasifikaciju, nego slijedi europske i svjetske klasifikacije. A ono što je ključno, ključno je otkriti razloge zašto dolazi do krize identiteta, do problema unutar toga. To je ključno. Jer u trenutku kada se bavimo uzrocima i razlozima, onda do poteškoća i tegoba dolazi rjeđe.